Vozni park javno-komunalnog preduzeća Bogatić od danas je brojniji za kamion kiper i traktor sa tarupom. Nabavkom dva nova vozila ovo preduzeće dobilo je mogućnost proširenja delatnosti, ali i poboljšanja kvaliteta usluga koje već pružaju na teritoriji naše opštine. Kupovinom ova dva vozila javno-komunalno preduzeće ima mogućnost proširenja svoje delatnosti i poboljšanja kvaliteta usluga koje već pružamo, koje su nam poverene. Subvencijama za 2019. godinu je predviđena i kupovina dodatne zimske opreme i samim tim bi upotpunili tehnički kapacitet javno-komunalnog preduzeća i ovaj kamion bi koristio u te svrhe. Za sada će kamion koristiti za održavanje deponija na teritoriji opštine Bogatić. Sama vrednost nabavke kamiona je 14.890.000 dinara bez PDV-a i izvor finansiranja je od strane subvencija lokalne samouprave, to jest opštine Bogatić. Traktor sa tarupom je vozilo koje će prvenstveno koristiti za uređenje putnog pojasa, pored opštinskih i nekategorisanih puteva, i za uređenje onog prostora koje je do sada bilo nepristupačno. Vrednost ove nabavke je 9 miliona i 800.000 dinara bez PDV i takođe je vozilo nabavljeno od strane osnivača, to je subvencija kroz program za 2018. godinu. Pored osnovne delatnosti vodosnabdevanja, u 2019. godini planiramo i rekonstrukciju i sanaciju postojeće vodovodne mreže, zatim poslove iz oblasti uređenja prve, druge i treće zone, poslove vezano za održavanje seoskih grobalja, poslove iz oblasti zoohigijenske službe i jedna novina od meseca januara je da javno komunalno preduzeće potpisalo ugovor sa lokalnom samoupravom vezano za zamenu sijalica na postojećoj uličnoj rasveti i do kraja marta ćemo završiti sve mesne zajednice na teritoriji opštine Bogatić. Ukidanjem Direkcije za građevinsko zemljište, puteve i izgradnju, sve komunalne delatnosti poverene su JKP Bogatić, pa u lokalnoj samoupravi navode da će se truditi da ovom javnom preduzeću i u budući obezbede dovoljno mašina i sredstava za rad. Opština Bogatić i menadžment javno-komunalnog preduzeća u svojim planovima naravno planiraju da svake godine opremamo preduzeće sa novim vozilima, sa novim mašinama, naravno da ih tehnički opremimo da mogu sve komunalne delatnosti koje smo im poverili u nadležnost, a podsjetit ću da smo ukidanjem direkcije praktično sve komunalne delatnosti koje zakon prepoznaje poverili javnom komunalnom preduzeću i da bi oni mogli u punom kapacitetu da obavljaju sve te delatnosti, moramo ih tehnički opremiti. Nadam se da će od sledeće godine i ova zabrana zapošljavanja biti ukinuta, tako da ćemo i kadrovski potencijal popraviti i onda moći zaista sve te delatnosti da obavljamo onako kako to i treba, da nam preduzeće ostane profitabilno kao što je i prethodnih godina, a da na drugoj strani imamo zadovoljne građane. Predstavnici fabrike komunalne opreme Rasko Tamp iz Sente predstavili su danas zaposlenima u javno-komunalnom preduzeću Bogatić karakteristike novonabavljene mehanizacije. Traktor Deutz Fahr koje je komunalno preduzeće Bogatić danas pustilo u zvaničnu upotrebu je traktor italijanske proizvodnje težine 4800 kg. Ono je opremljeno konkretno sa kosilicom BRK 6000 proizvođača Rasko, koja može da kosi, kažem, dohvat do 6 metara sa prešikom košenja rastinja do 5 cm. Naravno, uz tu kosilicu su isporučene i makaze za orizivanje rastinja pored puta do prešnika 10 cm. Sam traktor svojom težinom i snagom od 110 konjskih snaga može se opremiti sa opremom za zimsku službu, sa posipačem, sa daskom za sneg, tako da smatram da će komunalno preduzeće nabavkom ove mehanizacije kompletirati, da kažemo, taj jedan celogodišnji ciklus korišćenja traktora. Ja mogu samo da vam potvrdim u ime firme Rasko Tamp da će ovo komunalno preduzeće biti praćeno tokom celog života našeg uređaja, što znači da u bilo kom smislu potrebe servisa, popravke ili bilo koje vanredne situacije na raspolaganju stoje 4 servisne ekipe koje su na raspolaganju 24 časa, tako da će uređaj uvek biti u funkciji. Thank you.